Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Turski premijer Ahmed Davutoglu sastao se danas u Beogradu s premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem posle svečanog dočeka ispred Palate Srbija. Ovo je prva poseta turskog premijera od leta 2010. godine, kada je na toj funkciji bio sadašnji predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Vučić je u izjavi za medije posle bilateralnog sastanka sa premijerom Turske Ahmedom Davutoglu-om rekao da je na sastanku bilo reči o svim važnim bilateralnim i regionalnim pitanjima, kao i da su dogovoreni mehanizmi saradnje dve zemlje koje bi trebalo da donesu napredak. Specijalni sud odredio je pritvor do 30 dana bivšem ministru poljoprivrede Slobodanu Milosavljeviću i još petoro osumnjičenih koji su u subotu uhapšeni u velikoj antikoruptivnoj akciji policije Rezač, saznaje RTS. Njima je određen pritvor zbog mogućnosti uticanja na svedoke. Viši sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana i za 10 osumnjičenih iz Gradskog sekretarijata za urbanizam i Agencije za borbu protiv korupcije, među kojima i bivšoj direktorki Zorani Marković. U akciji saobraćajne policije na području Srema između 26. i 27. decembra otkriveno je 46 vozača koji su upravljali vozilom pod uticajem alkohola. Za 14 vozača koji su se nalazili u stanju teške i potpune alkoholisanosti određeno je zadržavanje do 12 časova. Vozač putničkog automobila na području Stare Pazove imao je 3,19 promila alkohola u krvi. Također je otkriveno 25 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa. Otkriveno je 5 vozača koji su upravljali vozilom bez vozačke dozvole. Iz saobraćaja je isključen ukupno 51 vozač i 4 vozila. Sutra i prekosutra u mesnim zajednicama biće podeljeni paketići koje je lokalna samouprava finansirala na inicijativu Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova. Paketići su namenjeni za romsku decu na osnovu evidencije i spiskova iz Kancelarija za inkluziju Roma, za decu samohranih roditelja na osnovu evidencije i spiskova Odeljenje za društvene delatnosti i za decu korisnika socijalne pomoći na osnovu evidencije i spiskova Centra za socijalni rad, korisnika koji su u datom preseku i momentu formiranja spiskova bili u statusu primaoca socijalne pomoći. Učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i Stare Pazove koji pohađaju nastavu građanskog vaspitanja danas su posetili zdanje Narodne skupštine Srbije u Beogradu. Sa učenicima koje je primila Gorjana Marinković, narodna poslanica Pokreta socijalista, bila je Rada Žugić, predsjednica opštinskog odbora Pokreta socijalista Stara Pazova i Milan Predojević, direktor škole. Đacima su uz obilazak predstavljanje istorijske činjenice o zdanju skupštine, detalji o poslaničkom sastavu i načinu rada najvišeg zakonodavnog tela. U subotu uveče u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi novogodišnji koncert održali su polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Pred velikim brojem ljubitelja muzike predstavili su se đaci u klasi violine, klavira, gitare, tambure i kontrabasa. Na repertoaru su se pored školskog programa klasične muzike mogla čuti i dela popularne klasike, filmske i tango muzike. Pored solo nastupa bilo je i orkestarskih numera gde su se đacima pridružili njihovi profesori. Prema rečima Ljubinka Lazića, direktora i osnivača škole, izuzetni uslovi koje ova škola pruža deci i profesorski kadar koji radi sa njima uslovili su visok kvalitet naučenog i odsviranog i nada se da će se sa istim uspehom raditi i u idućoj 2016. godini. Marija Kolarević, članica Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je 3. mesto na Kupu Srbije koje je održano u Beogradu u seniorskoj konkurenciji. Ona je upucala vazdušnom puškom 417,1 krug. Prvo mesto pripalo je Ivani Anđušić Maksimović iz Akademije Maksimović, našoj najboljoj takmičarki u gađanju vazdušnom puškom. Ona je upucala 417,9 krugova, a druga je Dragana Todorović iz ekipe Ušće sa Novog Beograda sa 417,7 krugova. U ekipnoj konkurenciji strelci jedinstva osvojili su 3. mesto sa 1228,5 krugova. Prva je bila ekipa Niša sa 1236,6 krugova, a drugi policajac sa 1235,2 kruga. Vreme će sutra biti tmurno, prohladno i maglovito. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura -1, a najviša dnevna 5 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.